U kontinuitetu Županijska uprava za ceste i dalje nastavlja sa obnovom makaramskih kolnika, dakle modernizacijom, i samo da podsjetim vas i vaše gledatelje i slušatelje da je od 2005. do 2012. 217 milijuna kuna Županijska uprava za ceste Sisačko-moslavačke županije vlastitih sredstava uložila u obnovu 117 km cesta. Jedna od tih investicija je evo i ova cesta kojoj danas mi ovdje stojimo, dakle dionica Županijske ceste 3195, koja je obnovljena u svojem dijelu u dužini od 3 km, vrijednost radova je 1.500.000 kuna. Mi smo zaista danas ponosni ovdje u Maloj Solini, otvoren je spomenik, ali dovedeno je 3 km ceste upravo do tog spomenika. Mnogi su danas rekli da je to cesta povratka, cesta obnove, cesta razvoja, svakako to je upravo to. U ovom trenutku 3 km, 1.500.000 kuna koliko je uloženo u ovu cestu, zaista nisu veliki novci, i ja se s pravom pitam da li su ovi mještani Male Soline morali čekati preko 20 godina da bi ova cesta bila asfaltirana, da bi tu bilo uloženo 1.500.000 kuna. Nažalost, eto, tako je bilo kako je, ali ja sa ovog mjesta, to sam obećao i prigodom otvaranja ove dionice ceste, nećemo ovdje stati, nego idemo dalje, jer definitivno ova cesta mora dovesti u ove prirodne resurse, mora dovesti čovjeka, mora dovesti ljude, jer bez njih ova cesta neće imati svoju funkciju.